Deonica koridora 11 Ljig – Preljina bit će završena i puštena u saobraćaj do kraja oktobra, dogovorio premijer Vučić sa ambasadorom Azerbejdžana. MH17 oboren raketom dopremljenom iz Rusije, tvrde holandski istražitelji, a Kreml demantuje. Najbolji teniser sveta Novak Đoković zbog povrede lakta otkazao je nastup na turniru u Pekingu. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić dogovorio je danas s ambasadorom Azerbejdžana Eldarom Hasanovim i predstavnicima kompanije Azvirt da deonica koridora 11 Ljig – Preljina bude završena i puštena u saobraćaj do kraja oktobra. U razgovoru Vučića s ambasadorom Hasanovim i delegacijom Azvirta, koju je predvodio izvršni direktor te kompanije za Evropu Mura Turkoglu, prihvaćen je predlog Vučića da korištenje navedene deonice bude potpuno besplatno do kraja ove godine. Tema susreta bila je obilaznica oko Beograda, odnosno završetak sektora B od mosta Ostružnica do Bubanj potoka, kao i sektora C, koji obuhvata završetak celokupne obilaznice oko Beograda, uključujući most kod Vinče, saopšteno iz vlade Srbije. U razgovoru je bilo reči i o potencijalno novim infrastrukturnim projektima na deonicama Beograd-Vršac, Beograd-Zrenjanin, Novi Sad-Zrenjanin i Novi Sad-Šabac. Predsednik vlade Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadora Republike Kazahstan Nurbaha Rustemova, koji mu uručio pismo predsednika i premijera te zemlje da poseti Kazahstan i obavestio ga da će jedna ulica u Astani biti nazvana po srpskom naučniku Nikoli Tesli. Kako je saopšteno iz vlade Srbije, premijer Vučić je zahvalio na pismima i pozivima, istakavši da mu je velika čast da poseti Kazahstan, kao i to da se nada da će njegova poseta značajno doprineti intenziviranje srpsko-kazahstanske saradnje, kao što je doprinala poseta predsednika Nazarbajeva Srbiji prošlog meseca. Premijer Vučić je rekao da je srpskim i kazahstanskim kompanijama potrebno još podsticaja da ostvaruju poslovne veze i da će učešće na Expo 2017 u Astani biti prilika da se Srbija na najbolji način predstavi u Kazahstanu. Predsednik Republike Srpske Milorad Dodik potvrdio je u Palama da je jutros dobio poziv za saslušanje od tužilaštva BiH zbog održavanja referenduma o Danu Republike Srpske. Dodik je ponovio da će se odazvati pozivu i da je spreman da da izjavu tužilaštvu Bosne i Hercegovine, ali u nekoj od pravosudnih institucija Srpske. Ponovo istakao da u Sarajevo neće ići. Osvrnuvši se na odluku o privremenoj suspenziji glavnog tužioca Bosne i Hercegovine Gorana Salihovića, Dodik je rekao da to govori o tome koliko su pravosuđe tužilaštvo Bosne i Hercegovine podložen raznim političkim uticajima, pre svih Izetbegovićeve SDA. On je naglasio da SDA, uticajem na pravosuđe, pokušava da modelira u skladu sa svojim željama. Sada stranci naravno ćute, sad im i nije stalo do pravosuđa kada su njega uplete politika, ali u svakom slučaju to je njihova stvar, rekao je Dodik komentarišeći odluku prvostepene disciplinske komisije Visokosudskog i tužilačkog savjeta Bosne i Hercegovine o suspenziji Salihovića. Glavni tužilac tužilaštva Bosne i Hercegovine Goran Salihović suspendovan je danas sa te dužnosti do okončanja disciplinskog postupka koji je protiv njega pokrenut zbog sumnje da je zloupotrebio službeni položaj i ovlašćenja, saopštio je Visoki savet sudstva i tužilaštva. Međunarodni istražitelji saopštili su danas da je malezijski avion MH17 oboren 2014. godine raketom sistema Buk sa područja pod kontrolom proruskih snaga na istoku Ukrajine, koji je tu dopremljen iz Rusije. Holandski istražitelji su na konferenciji za novinare rekli da posjeduju čvrste dokaze za ove tvrdnje, prenosi AP. U protekle dve godine, tokom kojih je trajala istraga, istražitelji su pregledali približno 200 delova olupine, a ispitano je više od 200 svedoka. Boeing 777 Malaysia Airlines sa 298 putnika i članova posade srušena na istoku Ukrajine 17. jula 2014. godine. Kreml je danas, uoči saopštavanja zvaničnih rezultata međunarodne istrage u Hagu, saopštio da radarski podaci pokazuju da malezijski avion MH17 definitivno nije oboren raketom sa područja Ukrajine pod kontrolom ruskih snaga. Portparol Kremlja Dmitri Peskov izjavio je novinarima da podaci kojim raspolaže ruska vojska jasno pokazuju da raketa nije ispaljena sa te teritorije, već sa neke druge, prenosi Reuters. Radarski podaci su jasni, nije bilo rakete. Ako i bilo rakete, ona je ispaljena sa neke druge teritorije, rekao je on. Italijanski neohirurzi
Paolo Capabianca i Luigi Cavala, zajedno sa timom lekara klinike za neohirurgiju KSC, u naredna tri dana operisaće 9 teških pacijenata sa tumorima glave. Oni će pacijente operisati endoskopskom metodom, tumori se vade kroz nos, to obezbeđuje bolji pristup, te je manja verovatnoća za oštećenje krvnih sudova. U planu je da se operiše 8 odraslih pacijenata i dete od 10 godina sa tumorima hipofize, baze lobanje i urođenim anomalijama lobanje. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar kaže da će Ministarstvo zdravlja, RFZO i država uvek podržavati dolaske stranih stručnjaka u Srbiju, jer je to za sistem mnogo jeftinije nego da pacijenti odlaze u inostranstvo na lečenje. Profesor Capabianca pohvalio neohirurgiju KCS i ocenio da je jedan od najnaprednijih centara koje vide u svetu, jer rade 24 sata i posvećeni su poslu koji obavljaju. Narodni poslanik i predsjednik udruženja Srpsko-tunižanskog prijateljstva Dragomir Jokarić razgovarao je sa ambasadorom Tunisa u Srbiji, njegovom ekscelencijom Mohamedom Bugamrom. Razgledali smo mogućnosti da ojačamo naše tradicionalno prijateljstvo. Kroz jedan program aktivnosti koji će biti ustanovljen i realizovan u saradnji sa ambasadom Tunisa. Se program d'activité pour les prochains mois. Ovaj program aktivnosti u narednim mesecima predviđa niz kulturnih nekih manifestacija. La promotion de la Tunisie en tant que destination privilégiée. Kao i promociju Tunisa kao turističke destinacije i privilegovane u Srbiji. Je voudrais à cette occasion remercier monsieur Karić. Ovom prilikom bih želeo da se zahvalim gospodinu Kariću. Pour les efforts qu'il déploie dans ce sens. Za sve njegove napore koje čini u tom smislu. Također bih želeo da iskoristim priliku da naglasim da je Tunis jedna sigurna zemlja. La situation sécuritaire dans le pays s'est nettement améliorée. Da se bezbednosna situacija u mojoj zemlji znatno poboljšala. Grâce aux efforts consentis par la Tunisie, le peuple tunisien et les forces de sécurité de la Tunisie. Zahvaljujući naravno naporima rukovodstva tuniskog naroda, a i bezbednostnih naših službi. O tome da je sigurnosna situacija znatno poboljšana svedoči i sve veći i veći broj turista stranih koji dolaze u moju zemlju. Žarko želimo iz sveg srca da naši prijatelji Srbi ponovo dolaze u velikom broju Tunis. Zaista mi smo vrlo bliski jedni drugima. Tuniski narod je vrlo blizak srpskom narodu. C'est un pays où les Serbes passent des vacances très agréables. U kojoj Srbi rado dolaze, u kojoj provode baš lepe trenutke i svoj godišnji odmor. La Tunisie qui a moins de 2 heures de vol de Belgrade. Tunis koji je na manje od 2 sata leta avionom iz Beograda. Offre un produit touristique très riche. Da je jedan vrlo bogat turistički proizvod. Nous serons très heureux d'accueillir nos amis serbes en Tunisie pour passer des vacances. Da dočekamo što veći broj, da ugostimo što veći broj srpskih turista u Tunisu. Je voudrais signaler que cours de la saison touristique. Samo da napomenem u tom kontekstu da u tokom turističke sezone. Et pour souligner le fait que la Tunisie est un pays stable, sécurisé. I kao dokaz u neku ruku da je Tunis jedna sad stabilna i sigurna zemlja. Samo da navedem primer ruskih turista koji su posetili Tunis. Agréable en Tunisie cet été. Ovog leta, C'est environ 600 000 Russes qui ont visité notre pays. 600.000 ruskih turista u Tunisu. Vrlo smo zadovoljni. Veoma se radujemo o tom obnovljenom prilivu. Turisti nam dolaze u sve većem i većem broju. Znate i sami koliko je turizam važan sektor za moju zemlju. I još jednom ponavljam da se radujemo što većem i većem broju naše braće i prijatelja Srba. Posle današnjeg sastanka sa ambasadorom, ekscelencijom gospodinom Mohamedom, prijateljske nama zemlje Tunisa, koja u potpunosti podržava teritorijalni integritet Srbije, koja u suštini
do dana današnjeg nije priznala Kosovo i Metohiju, niti to namerava da uradi i podržava nas u svim međunarodnim institucijama. Ja kao pre svega Srbin, kao narodni poslanik, kao predsjednik Udruženja prijateljstva srpsko-tunijskih država, imam veliko zadovoljstvo da u jednom tako otvorenom razgovoru sa prijateljskim ambasadorom i prijateljskom zemljom Tunisa razgovaram i što je najvažnije, došli smo do jednog zajedničkog zaključka da privredne delatnosti i Srbije i Tunisa treba da krenu napred i da to bude što veći uspeh. Znači i investitora iz Tunisa koji imaju interesa da investiraju u Srbiju, jer naš premijer Aleksandar Vučić stvorio takvu investicionu klimu da u potpunosti danas mogu ovde da budu svi drugi državljani iz svih država, pogotovo iz prijateljskih zemalja kao što je Tunis. I normalno, vrlo je važno za Srbiju, za srpske građane, da je situacija u Tunisu stabilizovana, bezbednosna situacija, da naši turisti vole Tunis, da su i pored upozorenja Ministarstva inostranih poslova svejedno išli u Tunis da letuju i Bogu hvala, sve je bilo dobro, ništa se nije loše desilo. Tako da ću ja kao član Grupe prijateljstva u parlamentu i kao predsjednik Udruženja prijateljstva srpsko-tunijskog i kao prijatelj uopšte, kao čovjek, kao građanin, kao Srbin, napisati jedno pismo Ministarstvu inostranih poslova gdje ću zamoliti da se preispita pređašnje pismo oko preporuke građanima Srbije da ne odlaze u Tunis. To je bilo prošle godine, već se sve izmenilo i sve ide na bolje. Iako već tamo idu i letuju Englezi koji su u stvari najviše nastradali u tom napadu, onda ne vidim razloga zašto srpski turisti, srpski tur operatori ne bi se ponovo vratili u jednom velikom broju u nama prijateljsku zemlju gde je prelepa more, prelepa obala i što je najvažnije, narod sa večitim osmehom, sa velikim gostoprimstvom. A drugo, želim da podvučem i to da će manifestacija koja će postati trajna, gde su već obavljeni razgovor sa direktorom Doma kulture, Omladinskog doma kulture u Srbiji i sa ministrom kulture za prikazivanje tunijskih filmova u Srbiji, što je vrlo interesantno. Ja sam u tom smislu se dogovorio sa ambasadorom da to proširimo na gradove kao što je Novi Sad, Niš, Kragujevac, da približimo kulturne vrednosti i cenosti nama dragog Tunisa svim građanima Srbije i da na taj jedan način izvršimo takođe decentralizaciju kulturnih dešavanja koje se uglavnom dešavaju u Beogradu, recimo Bitef i tako dalje, da ne nabrajam. Znači, imam želju da približimo svim građanima. Ja sam počasni građanin Ćuprije, Aleksandrovca, Topole, pa bit će mi veliko zadovoljstvo, ja sam ujedno i njihov poslanik, jer oni nemaju svoje predstavnike u parlamentu, da i oni vide šta Tunis sve radi, kakve mogućnosti ima, kakva je to jedna oaza prijateljstva, ljubavi prema srpskom narodu. I u tom smislu krenut ćemo kao uvek prvo od kulture, sporta, razmena raznih turističkih organizacija. Mislim da je vrlo korisno za naše građane i taj religiozni turizam. Tamo su groblja naših predaka. Tamo su grobovi naših predaka koje tuniski narod, tuniska država čuva i neguje kao svoje. Imao sam prilike da vidim u Bizerti kad sam posetio i to s ponosom hoću da istaknem, da građani Srbije odlaskom u Tunis ne idu samo da odmaraju, nego i da posete grobove naših predaka, naših div junaka, zahvaljujući kojima mi danas imamo ovu slobodnu i demokratsku Srbiju.
Prvi osnovni sud u Beogradu osudio danas navijače crno-belih Veljka Belivuka 31 na godinu dana kućnog zatvora, a Darka Ristića 28 na godinu i 10 mjeseci klasičnog zatvora zbog prebijanja pripadnika obezbeđenja direktora FK Partizana Miloša Vazure u aprilu ove godine ispred prostorija kluba. Tom prilikom sud je potvrdio sporazum o priznavanju krivičnog dela koji su oni prošle sedmice zaključili s prvim osnovnim tužilaštvom u Beogradu, rekla je Tanjogu portparol suda sudija Ivana Ramić. Ona je dodala da je sud u Bojici produžio meru zabrane napuštanja boravišta do pravosnažnosti presude. Incident se dogodio 28. aprila ispred prostorija kluba FK Partizan, a zabeležile su ga sigurnosne kamere na osnovu čijih snimaka su nekoliko dana kasnije uhapšeni. Najbolji teniser svijeta Novak Đoković zbog povrede lakta otkazuje nastup na turniru u Pekingu, na kojem nikad nije izgubio i gdje je osvojio 6 titula, saopšteno na njegovom zvaničnom sajtu. Turnir u Pekingu na programu od 3. do 9. oktobra, a potom slijedi Masters u Šangaju, gdje će Đoković također braniti titulu ukoliko uspe da se oporavi. U Srbiji će sutra ujutru biti sveže, ponegdje sa kratkotrajnom maglom, a tokom dana bit će pretežno sunčano i malo toplije. Jutarnja temperatura na jugoistoku bit će oko 3 stepena, u ostalim predelima od 6 do 12 stepeni, a najviše dnevna od 22 do 26 stepeni. U Beogradu će biti pretežno sunčano i malo toplije, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Jutarnja temperatura od 8 do 12 stepeni, najviše dnevna oko 25.